Iz Evanđelja po Marku. Onih se dana opet skupio silan svijet. Budući da nisu imali što jesti, dozva Isus učenike pa im reče: žao mi je naroda jer su već 3 dana uzame i nemaju što jesti. Ako ih otpravim gladne njihovim kućama, klonut će putem. A neki su od njih došli iz daleka. Učenici mu odgovore: otkuda bi ih tko ovdje u pustinji mogao nahraniti kruhom? Oni zapita: koliko kruhova imate? Oni odgovore: 7. Na to zapovedi mnoštvu da posjeda po zemlji. I uze 7 kruhova, zahvali, razlomi i davaše svojim učenicima da posluže. I poslužiše mnoštvu, a imali su i malo ribica. Blagoslovi i njih te reče da i to posluže. I jeli su i nasitili se, a od preteklih ulomaka odnješe 7 košara. Bilo je oko 4000 ljudi. Tada ih otpusti, a sam sa svojim učenicima odmah uđe u lađu i ode u kraj Dalmanutski.